Dobro da se odbranio. Tako, došli odbranio. Gledajte gdje sad boki, DUM! Bam, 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 bam! Gledajte, kaj je to? Gledajte ti, idi u piću. Platu tu Becio da te jebati. A Becio i ti Kenjo, sad si im nabacio plitice, brate, snima ih neki, to je sta jebati. YouTube sad. Pecikane 77. Nije video. Čekaj čura što se zdojem u pritiskom je jebati. Evo, molim se svima za stol. Loptica se ne vidi, brate, na snimku. Snimim zidove, oni daju golove od zidova. Vladan Kivić, on je u hlađi, Tako je bre, prvi